Većini muzičara svirke su jedini izvor prihoda. Jedan od njih je i Marinko Todoran, koji kaže da vrlo malo radi. Samim tim ni zarade nema. Svima je poznato da nema kupljanja. Lokal rade do 11 sati. Ovo je vrućina, ovo niko neće doći u lokal prije 9:30. Znači, sviraš efektivno sat i po vremena možda do 11. Ni ti možeš uzeti neku dnevnicu, honorar, zato što nema posla. Muzičari od vlade Republike Srpske, ali ni od udruženja estradnih radnika i estradnih umjetnika nisu dobili pomoć. S druge strane, problem je i neorganizovanost samih muzičara, kaže Milan Gambiroža iz agencije Pop Event. Pretpostavljam da niko nije očekivao da će biti nešto ovako, da će doći u situaciju, da ne znam, u svim mogućim ne znam, vremenskim periodima se sviralo. Da li je to bio rat, da li se to bilo poslije poplava, da li poslije nekih vremenskih nepogoda, sad je došlo, ono, bukvalno, ne samo mi, tako je, ono, generalno u cijelom svijetu, ne znam, pošto sam u kontaktu i sa drugim ljudima iz drugih država, iz iste branše, ali mislim da smo mi ovdje nekako, neću reći zapostavljeni, nego neorganizovani. Za izjavu smo se obratili i Rajku Lekaniću, dugogodišnjem estradnom radniku i generalnom sekretaru Udruženja estradnih radnika i estradnih umjetnika Srpske. Nije htio komentarisati situaciju u kojoj se nalaze muzičari jer se, kako nam je rekao u telefonskom razgovoru, trenutno bavi politikom. Oglasio se potpredsjednik ovog udruženja Nebojša Aleksić. Kaže da veliki broj muzičara nisu članovi udruženja, niti imaju bilo kakvu licencu, pa samim tim nemaju ni pravo na pomoć. Bez obzira na to, obraćali su se resornom ministarstvu. Kroz naše učlanjenje prošlo je 1090 muzičara. Od toga 589 je dobilo licencu. Od toga, od tih 589, 200 ih je obnovilo licencu. Od tih 200, nekih desetak možda radi na ugovor, a preko nas ne mora niko da radi. Dakle, mi možemo tu da pomognemo u određenim situacijama, ali nije nužno da smo uključeni u taj rad. E sad, obraćali smo se mi Ministarstvu prosvjete i kulture, u čiji resor spadamo, i dobili smo odgovor da jednostavno treba da damo podatke na osnovu čega je ko negdje angažovan. Dakle, ti ljudi koji bi trebali da ostvare neku pomoć, trebali bi da budu radno angažovani. Naši sagovornici tvrde da bez obzira na tešku situaciju među muzičarima postoji solidarnost. Izrazili su nadu da će i ova kriza brzo proći, tada će ponovo moći organizovati svirke i zarađivati za život.